Danas je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu dodelio ugovore poljoprivrednicima za nabavku mašina i opreme za preradu voća, povrća, mleka i mesa, kao i za proizvodnju vina i rakije i preradu pčelinjih proizvoda. Za tu namenu izdvojeno je 90 miliona dinara. Takođe su dodeljeni i ugovori za sufinansiranje održavanja manifestacija u seoskim sredinama. Jedna od potpisnica ugovora je i Tatjana Trivić, koja se bavi organskom proizvodnjom grožđa i vina. Sredstva će biti utrošena na unapređenje proizvodnje. Upravo ova sredstva koje smo dobili unaprediti pre svega kvalitet našeg krajnjeg proizvoda, odnosno vina. I nama u velikoj meri zaista olakšati sam proces i proizvodnje i, kažem, krajnjeg proizvoda. Koliki je povraćaj? Koliko vi ulažete, koliko pokrajina? Pa pokrajina konkretno 80% sredstava, što je zaista i više nego dovoljan iznos. Iz pokrajinskog sekretarijata zadovoljni su odzivom poljoprivrednika. Kroz ove konkurse pomoći da se finansiraju one investicije koje su neophodne poljoprivrednim proizvođačima da prošire svoje ekonomske aktivnosti, da dodaju novu vrednost svojim proizvodima, da se više uposle i da na neki način se olakša plasman tih proizvoda na tržištu. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu dodelio je ugovore za sufinansiranje i održavanje manifestacija u seoskim sredinama. Za tu namenu izdvojeno je 25 miliona dinara. Te manifestacije se uveliko održavaju. Verujemo da je svim tim udruženjima koja deluju u ruralnim područjima to od izuzetnog značaja. Iz Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu ističu da je cilj finansijske podrške održavanja manifestacija u ruralnim sredinama da se sačuva tradicija i kultura na selu.